Mjesec dana je prošlo otkada je Rusija zabranila uvoz jabuka iz BiH, a nadležni, osim političkih prepucavanja, ne nude rješenja. Resorni BiH ministar Mirko Šarović optužio je institucije srpske da ništa ne rade na rješavanju ovog problema, zaboravljajući da je upravo Ministarstvo poljoprivrede srpske prvo reagovalo i iz evidencije izvoznika izbrisalo sva preduzeća koja su radila reeksport jabuka iz Poljske u Rusiju. Mirko Šarović nije propustio da kaže kako ministarstvo na čijem je čelu nema nikakvu nadležnost kada je riječ o uvozu, izvozu i kontroli voća, istovremeno optuživši institucije srpske kako nisu ponudile ni jedno rješenje za ovaj problem. Nisam čuo od nadležnih iz Republike Srpske ni jednu osudu postupanja nekih kompanija koje se bave zloupotrebom i prevarama izvozeći tuđe jabuke i prodajući ih kao bosansko-hercegovačke. Njegove navode odbacuju resorno ministarstvo Srpske, podsjećaju da je upravo Ministarstvo poljoprivrede Srpske prvo reagovalo i iz evidencije izvoznika izbrisalo sva preduzeća koja su se navodno bavila reeksportom jabuka iz Poljske u Rusiju. Nameće se pitanje zašto ministar Šarović proziva Republiku Srpsku, a ako se zna da je mjesto utovara sporne pošiljke bilo u Federaciji Bosne i Hercegovine, da je Spoljno-trgovinska komora Bosne i Hercegovine izdala forma A obrazac, kao dokaz da je porijeklo robe iz Bosne i Hercegovine, a da je fitosertifikat izdat u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Šarović kaže da svaki kilogram jabuka koji se uveze iz Poljske kontrolišu fitosanitarni inspektori Srpske. Čudno je da Šarović nema informaciju da na osnovu pravilnika koji je donijela Uprava za zaštitu bilja, koja je u sastavu njegovog ministarstva, voće i povrće ne podliježe pregledu fitosanitarne inspekcije, što je problem na koji konstantno ukazuju institucije Srpske, kažu u Ministarstvu Srpske. Istina je da je SNSD prihvatio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ali su se institucije Bosne i Hercegovine morale pripremiti za njegovo sprovođenje, što one očito nisu uradile, kaže SNSD-ov Nikola Špirić. Nije logično da ministar spoljne trgovine sve incidente u spoljnoj trgovini koji se dese pripisuje vladi Republike Srpske. Nije to ni korektno i ja mislim da treba ostvariti što je moguće bolju saradnju, jer entitetu nisu bez ingerencija u spoljnoj trgovini. Kada to shvati kolega Šarović, bit ćemo lakše upravljati ministarstvo. I dok nadležni prebacuju jabuku, odnosno lopticu, sa jedne na drugu stranu, za to vrijeme trpe voćari. Činjenica je da su zloupotrebe u trgovini voćem sa Rusijom direktna posljedica lošeg sistema kontrole koje je neophodno pooštriti u cijeloj Bosni i Hercegovini.